Pojašnjavajući to što ga izvještaj tereti da je sklapanjem ugovora sa privrednim društvima na poslovima održavanja lokalnih puteva omogućio protivpravno zauzimanje i eksploataciju prirodnih bogatstava i dobara od opšteg značaja, načelnik opštine Kotrvaroš Zdenko Sakan je rekao da se odredbe zakona o rudarstvu Srpske ne odnose na eksploataciju prirodnih bogatstava ugroženih erozijom. Zadnjih 40 godina prirodna pozajmišta na opštini Kotrvaroš se koriste i od strane opštine i šumskog gazdinstva za održavanje puteva. To je nasljeđena praksa koju su učinili moji prethodnici. Nije riječ o klasičnim majdanima gdje imamo samo jedan gdje postoje koncesijni ugovor, već o materijalu koji potiče iz erozija koja je voda snijela i sipara i točila i mi ga vraćamo nazad na puteve odakle odneša. Sakan je rekao da nijedan metar kubni tog materijala koji je loše kvaliteta i pun zemlje nije nikome plaćen, nego samo je plaćen njegov utovar, prevoz i ugradnja. Također, nema nikakvog govora o šteti da je lokalna zajednica opština Kotrvaroš i ja kao odgovorno lice načinili štetu budžetu, jer taj materijal je samo vraćen na puteve odakle ga je voda odnijela. Najveći dio ovih radova koji se finansira, dakle, utovar, prevoz, ugradnja tog materijala finansira se iz one obaveze javnog preduzeća prema lokalnoj zajednici 10% od prodatog kubika. Policijska uprava Banja Luka podnijela juče izvještaj okružnom javnom tužilaštu Banja Luka protiv lica čiji su inicijali ZS iz Kotrvaroša zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo protiv zakonito zauzimanje i eksploataciju prirodnih bogatstava i dobara od opšteg značaja, čime republički budžet oštećen za 185.000 maraka.